U prethodne tri godine Zdrava Srbija je formirala 70 odbora širom Srbije. Ideje i programe ove regionalne stranke već zastupa 60 odbornika u Skupštini 18 gradova i opština, a u Čajetini je i na poslednjim lokalnim izborima potvrdila apsolutnu dominaciju, kada je Stamatović po četvrti put izabran za predsjednika ove opštine. Ono što Zdravu Srbiju razlikuje od ostalih stranaka jeste to da najveći broj njenih članova predstavljaju iskusni ljudi sa ostvarenim rezultatima iza sebe. Upravo oni koji znaju kako se najefikasnije koriste potencijali lokalnih sredina, od ljudskih preko prirodnih do ekonomskih. U fokusu delovanja Zdrave Srbije briga o svom narodu u zemlji, regionu i dijaspori, suzbijanje kriminala i korupcije, decentralizacija vlasti, odgovorna spoljna politika, kao i opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji, u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, kao i razvoj ekonomije zasnovan na razvoju poljoprivrede, turizme i preduzetništva. Kao i pre tri godine, rukovodstvo Zdrave Srbije poručuje da je glavni stranački cilj da uspeh Zlatibora i Čajetine preslikaju na svaki grad, svaku opštinu i svako najmanje mesto i selo u Srbiji. Srbija pripada svima nama, građanima Srbije i srpskom narodu, i sa svima treba da sarađujemo isključivo u skladu sa svojim interesima, bez ikakvih pritisaka i ucena, zaključuje Milan Stamatović, predsjednik Zdrave Srbije.